Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. Onog istog dana, prvog u tjednu, dvojica Isusovih učenika putovala su u selo koje se zove Emaus, udaljeno od Jeruzalema 60 stadija. Razgovarahu međusobno o svemu što se dogodilo. I dok su tako razgovarali i raspravljali, približi im se Isus i pođe s njima. Ali prepoznati ga bijaše uskraćeno njihovim očima. On ih upita, što to putem pretresate među sobom? Oni se snuždani zaustave, te mu jedan od njih imenom Kleofa odgovori, zar si ti jedini stranac u Jeruzalemu te ne znaš što se u njemu dogodilo ovih dana? A on će, što to? Odgovore mu, pa ono s Isusom Nazarečaninom, koji bijaše prorok, silan na djelu i na riječi pred Bogom i svim narodom, kako su ga glavari svećenički i vijećnici naši predali da bude osuđen na smrt, te ga razapeli. A mi se nadasmo da je on onaj koji ima otkupiti Izraela. Ali osim svega toga, ovo je već treći dan što se to dogodilo. A zbuniše nas i žene neke od naših. U praskozor je bijahu na grobu, ali nisu našle njegova tijela. Pa dođoše, te rekoše da su im se ukazali anđeli koji su rekli da je on živ. Odoše na to i neki naši na grob i nađoše kako žene rekoše, ali njega ne vidješe. A on će im. O bezumni i srca spora da vjerujete što god su proroci navijestili. Nije li trebalo da Krist sve to pretrpi, te uđe u svoju slavu? Počevši tada od Mojsija i svih proroka, protumači im što u svim pismima ima o njemu. U to se približe selu kamo su išli, a on kao da htjede dalje. No oni navaljivahu, ostani s nama jer zamalo će večer i dan je na izmaku. I uniđe da ostane s njima. Dok bijaše s njima za stolom, uze kruh, izreče blagoslov, razlomi te im davaše. U to im se otvore oči te ga prepoznaše, a oni im iščeznu s očiju. Tada rekoše jedan drugome, nije li gorjelo srce u nama dok nam je putem govorio, dok nam je otkrivao pisma. U isti se čas digoše i vratiše u Jeruzalem, nađoše okupljenu jedanaestoricu i one koji bijahu s njima. Oni im rekoše, doista uskrsnu Gospodin i ukaza se Šimunu. Na to oni pripovijede ono s puta i kako ga prepoznaše u lomljenju kruha. Hvala Isusi Marija, dragi brate, draga sestro, dobrodošao pod još jednu smokvu. U današnjem evanđelju Isus uskrsli dolazi u susret svojim učenicima na putu prema Emausu. Dakle, uskrsli ima inicijativu, on dolazi k njima i postupno im se objavljuje. Prilazi im, prikriven, nije ono toliko očit, postupno im dolazi, prilazi i tumači starozavjetne spise. A oni kasnije priznaju kako im je srce gorjelo dok im je tumačio putem pisma. Slutili su da je Gospodin možda uskrsnuo u svome srcu. Počela se buditi njihova vjera. Bili su obeshrabreni, razočarani. Rekli su, a mi se nadasmo da je on onaj koji ima otkupiti Izraela, kad ono on završio na križu, ubijen, pokopan, ništa od njega. Ali počela je tinjati nada kada im je tumačio putem pisma. Isus je pokušao probuditi njihovu vjeru, potaknuti ih da spoznaju to da su pisma navijestila da će Mesija trpjeti i ponijeti krivice mnogih na sebe i da će uskrsnuti.
Kasnije, gospodin čini korak dalje, ostaje s njima. Pridružuje im se na večeri i lomi kruh i oni ga u gesti lomljenja kruha prepoznaju. I govore, ostari s nama, gospodine, umalo će večer, evo ostari s nama. To je to, htjeti ostati s gospodinom. Gospodin želi ostati s nama, želi doći s nama i dolazi često s nama. Često puta ga mi ne prepoznajemo. Ne prepoznajemo ga u konkretnom životu, ne prepoznajemo ga možda u potrebitim ljudima, onima koji su nam naporni, teški, onima koji imaju možda neke posebne potrebe. Molimo gospodina za veću strpljivost, za veću blagost i da ga možemo prepoznati u svom konkretnom životu i da ga pustimo, da otvorimo širom svoja vrata njemu, da Krist uskrsli uđe u naš život, da ga preobrazi, da zapali naše srce. Evo da gori naše srce kad nam Isus dolazi sve bliže i bliže. On želi biti s nama, biti i ostati s nama. Pa ako On to želi, pa ajmo i mi to prihvatiti, taj dar, i htjeti biti s njime svaki dan. Svaki dan nađe vrijeme za biti s Isusom. I dopusti da rasteš u njegovoj milosti postupno. Gospodin postupno je dolazio učenicima, postupno im se objavljivao kao uskrsli, tako dolazi i u naš život postupno i postupno naše obraćanje raste i tako će biti do kraja života. Svako ti dobro i Božji blagoslov.